Od 95 žena koje su bile na preventivnom pregledu ultrazvuka dojke u opštoj bolnici Pirot, kod dve je otkriven karcinom. U Beloj Palanci je pregledano 38 žena, u Babušnici 63, a u Dimitrovgradu 34 žene. Od ovih pacijentkinja u Pirotu, kod dve je postavljena sumnja na karcinom dojke, koje je toponskom diagnostikom, mamografijom potvrđena, tako da su te dve pacijentkinje upućene onkologu i konzilijumu za onkologiju opšte bolnice Pirot radi odluke o daljem postupanju i o daljem diagnostikovanju. Naime, treba uraditi ili iglenu biopsiju ili otvorenu hirušku biopsiju i po dobijanju HP nalaza upućivanje konzilijumu za OA dojku na, u Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu koji će doneti odluku o daljem lečenju. Od 185 građana koji su se odazvali analizama uzurkovanja krvi za tumor markere PSA za prostatu, iz Pirota je kod dvojice konstatovana sumnjena karcinom. U Dimitrovgradu od 60 63 građana također su kod dvojice povećani nalazi. Prostatu su pregledala i 40 trojica belopalančana i 50 četvorica babušničana, gde nije bilo sumnjena karcinom prostate. Samo su kod dva pacijenta u Pirotu i dva pacijenta u Dimitrovgradu povećani nalazi iznad referentnih vrednosti, odnosno iznad 10, to je takozvana stručno crna zona, ti pacijenti će biti u narednom periodu procesuirani, odnosno detaljno diagnostikovani radi definitivne dijagnoze da li imaju, odnosno nemaju karcinom prostate. Preventivni pregledi dojke bili su namenjeni ženama starijim od 40 godina, za prostatu muškarcima starijim od 49 godina. Petrović je za televiziju Pirot rekao i da će do sredine decembra početi da radi magnetna rezonanca u opštoj bolnici, a govorio je i o kadrovima ove zdravstvene ustanove, o čemu ćemo vas izveštavati narednih dana.